samo konferencijskom ligom. No, još uvijek nije završen dvomeč sa Breidablikom. Evo novog centar šuta, sada će Kiš pokušati glavom, brani to Einarsson, šansa je mala, Kinušić, 5-0! Petarda umreži Breidablika! Najbolje evropsko poluvrijeme jednog BH tima, sasvim sigurno u historiji evropskih takmičenja. Sačekat ćemo malo, s obzirom da je kompletna nekako odbrana Breidablika zastala, ali gol je inicijalno priznat. Apsolutno sve je ovdje čisto. Male Kinušić nije bio u offside nakon pokušaja Kiša. 5-0 vodi Zrinski. Dva Kiša, dva Male Kinušića, jedan Vilbije. Petar da umreži Breidablika.